Dobroveče, vi pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 6. maj 2021. godine. Na račune 1.635.133 penzionera danas smo uplatili po 30 evra u dinarskoj protivvrednosti i penzioneri su prvi koji dobijaju novac iz trećeg paketa pomoći države, izjavio je ministar finansija Srbije Siniša Mali. Ostalim građanima će prvih 30 evra početi da se isplaćuje 12. maja. Kada je reč o novoj vrsti pomoći koja podrazumeva isplatu po 3.000 dinara svim građanima starijim od 16 godina koji su se vakcinisali ili će se do kraja maja vakcinisati bar jednom dozom, on objašnjava da će prijavljivanje za ovu pomoć trajati od 1. do 15. juna. Građani će se prijavljivati preko portala Uprave za trezor, a novac će im biti isplaćen u periodu između 15. i 20. juna. Informacije u vezi aktuelnog koronavirusa. U Tržnom centru Ušće u Beogradu počela je vakcinacija građana bez zakazivanja, a red je od ranog jutra bio dugačak jer su za prvih 100 vakcinisanih bili obezbeđeni vaučeri u vrednosti od 3.000 dinara za šoping u ovom tržnom centru. U Srbiji je prema poslednjim podacima bitku sa COVID-om izgubio 21 pacijent. Potvrđeno je 1.366 novih slučajeva zaraze. A prema poslednjim informacijama Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, na teritoriji Staropazovačke opštine evidentirano je 23 novozaraženih, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 282. Imunizacija na lokalnom vakcinalnom punktu nastavljena je i danas. Sugrađanima su na pazovačkim bazenima na raspolaganju kineska Sinopharm vakcina i američki Pfizer. Vakcinaciju i revakcinaciju medicinari obavljaju i dalje u dve smene. U Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj apeluju da svi koji žele da se vakcinišu, da se prethodno prijave putem e-uprave i sačekaju poziv, jer imunizacija ljudi koji se nisu prijavili stvara nepotrebne gužve i nervozu. U nastavku još nekoliko vesti iz zemlje. Predsednik Republike i vrhovni komandant Vojske Srbije Aleksandar Vučić čestitao je ministru odbrane Nebojši Stefanoviću i svim pripadnicima garde 6. maj, dan jedinice. Na današnji dan, pre tačno 191 godinu na Đurđevdan, formirana je gvardija čije se tradicije baštine i nastavljaju, napisao je ministar Stefanović u čestitki pripadnicima garde. Za mala poljoprivredna gazdinstva, ali i za preduzeća, juče je počela prijava za novčane podsticaje koje daje država u saradnji sa Svetskom bankom. Maksimalni iznos koji jedno gazdinstvo bespovratno može dobiti je 25.000 evra, dok će firme moći da računaju i na 200.000 evra. Sa ukupnim budžetom od 38 miliona dolara, projekat će trajati 3 godine. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović je rekao za jutarnji dnevnik da je prva prijava na konkursu koji je otvoren do 4. juna stigla već juče, da može da konkuriše svako gazdinstvo, kao i da je javni poziv namenjen voćarima, povrtarima, vinogradarima i odgajivačima cveća. Najavio je i da će imati još dva takva poziva, jedan će biti namenjen za stočare, a posle toga i za ratare, čime će biti obuhvaćene sve proizvođačke grupe. Istakao je da je važno što se po ovom konkursu novac dobija unapred. 50% granta, 40% je kreditna podrška, 10% mora poljoprivrednik sam da obezbedi, dok je 14 banaka uključeno u taj sistem. Ukoliko bude više prijava, pristupit će se rangiranju, a prednost će imati mlađi poljoprivrednici iz istočne i južne Srbije, odnosno nerazvijena područja. Od kraja aprila, zbog toga što OTP Banka Srbije, AD Beograd i Vojvođanska banka AD Novi Sad, članice OTP grupe nastavljaju da posluju kao jedna banka pod imenom OTP Banka Srbije, došlo je i do promene tekućeg računa javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Stara Pazova. Iz ovog preduzeća obaveštavaju svoje korisnike da pri svakom plaćanju računa obrate pažnju na broj tekućeg računa kako bi sredstva i
dalje bila tačno i pravovremeno proknjižena. Novi broj računa je 325-95-00-500-15-6171-96, a navodi se i na sajtu javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Iz ovog preduzeća odnedavno i novina o Android aplikaciji za informisanje građana putem mobilnih telefona. Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine u nedelju 9. maja organizuje prvu majsku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti održana ispred osnovne škole Nikola Tesla u Novim Banovcima i to u periodu od 9 do 13 časova i sprovodit će se u transfuziomobilu. Iz Crvenog krsta i Zavoda apeluju na građane starosti od 18 do 65 godina koji su u mogućnosti da dođu na ovu akciju i da doniraju krv jer su sve krvne grupe u deficitu. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas slave Svetog Georgija, jednog od devet velikomučenika i prvih stradalnika za hrišćansku veru. Obeležava se u svim hramovima Srpske pravoslavne crkve i jedna je od najčešćih slava pravoslavnih Srba. Đurđevdan je u srpskom narodu praznik sa najviše običaja koji se razlikuju po sadržini od regiona do regiona. Prema verovanju, na današnji dan se sreću zima i proleće. Običaj je da se pletu venčići od lekovitih trava koji se onda bacaju u tekuću vodu. Veruje se da venčić kao svojevrstan simbol ukućanima donosi zdravlje, a polju dobar prinos, štiti od uroka, daruje plodnost, vraća ljubav. Srpska pravoslavna crkva ga slavi dva puta godišnje. Glavni praznik je Đurđevdan i praznuje se 6. maja po gregorijanskom kalendaru, a drugi je prenos moštiju i obnovljenje hrama Svetog Georgija Đurđic koji se slavi 16. novembra. Sutra malo toplije, prepodne pretežno sunčano, posle podne na oblačenje, uveče i noću mestimično kiša, ponegde i pljusak sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, noću severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 12, a najviša od 22 na severozapadu do 28 stepeni na jugoistoku. Bile su to vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 6. maj 2021. godine. Svečarima srećna slava, vama ostalima želimo prijatno večer.